Sinoć se tragedija dogodila i kod Živinica. 68-godišnji Smail Durgut poginuo je na sportskom aerodromu u Ciljugama, upravljajući dvosjednim električnim zmajem. Povrijeđen je njegov suvozač Ejub Šabanović iz Živinice. Smail Durgut, Banjalučanin sa švicarskim državljanstvom, bio je u posjeti kod prijatelja Jasmina Terzića, člana aerokluba Živinice. Durgut je jedan od najiskusnijih i najboljih BH letača u mikroletjelici Zmaj. Do tragedije je u ovoj letjelici imao više od 50 sati leta. Smail Durgut je jedan od najstarijih članova aerokluba Rudi Čajevac u Banjaluci. Kažu, legenda ultralakog zmajarstva, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u Švajcarskoj. Najverovatnije, dakle, do nesreće je došlo prilikom sletanja, kada je SD koji upravljao ovom letjelicom ranije započeo radnje sletanja, udario u obližnji brežuljak i prevrnuo se, ispao iz letjelice i tom prilikom je preminuo. Uviđaj je sinoć obavio dežurni tužilac ovog tužilaštva u saradnji sa policijskom upravom Živinice. Od zadobijenih povreda nakon pada, Smail Durgut je preminuo na mjestu nesreće, dok je medicinska ekipa ukazala pomoć teško povrijeđenom Ejubu Šabanoviću. Ja sam došao među prvima na lice mjesta pistom sa svojim privatnim putničkim vozilom i zatekao sam ga na zemlji i uz pomoć prijatelja ga transportovao do hitne pomoći, odnosno do kola hitne pomoći, i to je sve što mogu da kažem. Povrijeđeni Šabanović ima povrede kostiju lica i stabilnog je stanja. Uviđaj su obavili službenici policijske uprave Živinice i dežurni kantonalni tužilac, a izvještaj će dostaviti i uprava civilne avijacije Bosne i Hercegovine.